U današnjem videoradu analiziramo borbenu žilavost iranskih dronova ubica Shahed 136 koji se masovno koriste na ratištu u Ukrajini. Planirajuća municija Shahed 136 iranske proizvodnje, takođe nazvan Geran 2 ili Geranium 2 u Rusiji, pojavio se na ratištu u Ukrajini kao moćni oružni sistem u ratu između Rusije i Ukrajine. Osnovne taktičko-tehničke karakteristike možete pročitati na priloženoj fotografiji u ovom videoradu. Pratilac dešavanja u Ukrajini je postavio fotografiju na društvenim mrežama drona ubice Geran 2 sa rupom na desnom krilu. Na priloženoj fotografiji je prikazan dron Shahed 136 kako se spušta prema svojoj meti da bi na kraju eksplodirao kada je dosegne. Dvostruki topovi oerilikom kalibra 35 mm hibridnog protivvazduhoplovnog sistema kratkog dometa Gepard su se pokazali efikasnim protiv bespilotnih letelica iranske proizvodnje Shahed 136 jer koriste tempiranu municiju koja eksplodira u blizini cilja u vazduhu. Oni se uveliko koriste za gađanje dronova samoubica pre nego što nanesu štetu na zemlji. Čini se da je ovaj konkretan Geran 2 ostao na svojoj putanji uprkos pogodku, a verovatno je uspešno stigao do cilja i naneo štetu nakon detonacije. Evidentno je da je od septembra Rusija razvila uspešnu taktiku za korišćenje kamikaza dronova na ratištu u Ukrajini koji pogađaju tačkaste ciljeve na zemlji. U početku su ruske oružane snage počele sa rojevima napada koristeći više dronova kamikaza odjednom, u serijama od 5 i više, kako bi savladali ukrajinsku protivvazdušnu odbranu. U tim napadima ruske oružane snage su navodno koristili po 12 dronova za jedan napad. Zabeležen je čak i slučaj ubaranja MiG-29 dronom Shahed, kada se MiG-29 ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva srušio 12. oktobra ove godine, nakon što je pogođen od strane iranskog drona kamikaze. Sve ovo se desilo oko 21 čas kada su piloti njegov MiG-29 leteli u misiji da unište jato iranskih dronova Shahed 136. Kako je državni istražni biro Ukrajine saopštio tom prilikom da su piloti njegov MiG-29 navodno oborili 5 dronova kamikaza. Ceo incident se dogodio u blizini sela Turbov, kada su krhotine jednog ili više pogođenih dronova Shahed 136 probile kokpit MiG-29 ukrajinskog ratnog vazduhoplovstva, zbog čega je ovaj borbeni avion pao, pa je to zabeleženo prvo u istoriji obaranje borbenog aviona od strane drona. Prema izveštajima obaveštenih krugova, ruske snage lansiraju dronove kamikaze u parovima, pri čemu jedan leti iznad drugog, kao rezerva ako donji bude oboren, ili u slučaju da je donji dron uspešan, drugi može da se usmeri prema sledećem cilju. Od početka decembra čini se da je ruska vojska smanjila upotrebu kamikaza dronova iranske proizvodnje sve do poslednjih par dana, kad ih opet koriste u masovnim napadima po ukrajinskoj infrastrukturi. Ukrajinski vojni zvaničnici rekli su da je ruska vojska prestala da lansira ove dronove, jer navodno ne mogu da rade zimi, ali sada vidimo da je u pitanju ukrajinska propaganda. Najverovatnije da je prekid u dejstvovanju iranskim dronovima kamikazama Shahed 136 bio privremen, jer je Rusija iscrpila zalihe bespilotnih letelica proizvedenih u Iranu i verovatno će ih nabaviti još ili što je još verovatnije proizvesti u Rusiji. Šta god da je bio razlog, Rusija je nastavila da koristi bespilotne letelice kamikaze Geran 2 od početka decembra pa nadalje, o čemu svedoči Jurij Ihnat, portparol komande ukrajinskog vazduhoplovstva, koji je to potvrdio u saopštenju od 7. decembra. Međutim, u poslednje vreme lansiranja iranskih dronova kamikaza nisu bila česta, ako je verovati tvrdnjama ukrajinskih zvaničnika. Kancelarija za medije južnih odbrambenih snaga Ukrajine saopštila je da su Rusi sad usvojili novi pristup raspoređivanju ovih kamikaza dronova u talasima,
tako da je njihovo pogađanje i obaranje protivvazduhoplovnom odbranom praktično nemoguće u dovoljnom broju, koji bi sprečio masovna razaranja ciljeva na zemlji. Kako ukazuje šefica zajedničkog koordinacionog pres-centra odbrambenih snaga Jug, Natalija Gumenjuk, činjenice da ih Rusi ne koriste tako često kao dronove iz prethodne serije ukazuje na izvesnu promenu u taktici njihovog delovanja. Gumenjuk je dodala i to da Rusi pokušavaju da dronove kamikaze koriste za otkrivanje pozicije ukrajinske protivvazduhoplovne odbrane. Prvi talas ovih dronova služi da izviđa i otkriva pozicije, a sledeći talas je udarni talas. To smo shvatili iz njihovih ranijih napada na ukrajinske PVO sisteme i energetske i transportne sisteme. Predstavnik glavne obaveštene uprave Ministarstva odbrane Ukrajine, Kiril Budanov, je pre nekoliko dana rekao da su ruske vazduhoplovne snage, VKS, do sada upotrebile oko 540 iranskih dronova kamikaza i tom prilikom je iznao podatak da ih Rusija trenutno ima oko 1700. Cela suština ruskog bombardovanja ukrajinskih pozicija dronovima kamikazama je kako borbena efikasnost, tako i ekonomska, jer Ukrajina troši znatno više novca na suzbijanje dronova kamikaza skupim protivvazduhoplovnim sredstvima, nego što Rusija troši na nabavku i lansiranje ovih bespilotnih letelica iranske proizvodnje. Naime, iranski dron kamikaza Shahed 136 košta između 10 i 20 hiljada američkih dolara, dok projektil Iris-T košta oko 430 hiljada dolara, što je za 20 puta više od cene iranskog drona kamikaze. Prema proceni vojnih analitičara iz nevladine organizacije MOLFAR, Ukrajina je potrošila oko 28,14 miliona američkih dolara od 13. septembra do 17. oktobra na odbranu od ovih kamikaze dronova. Čak i ako ovi dronovi budu oboreni, oni i dalje iscrpljuju ukrajinske zalihe raketa zemlja-vazduh, čije se zalihe i pored finansiranja sa zapada smanjuju. Na kraju krajeva, kamikaze dronovi su municija, odnosno potrošna roba, i planirani su da budu uništeni u svojim misijama, pa zbog toga njihovo obaranje ne predstavlja gubitak za rusku vojsku.